Dobro veče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 11. februar 2021. Prema najnovijim podacima, u Srbiji je borbu sa COVID-om izgubilo 15 ljudi, a koronavirusom je zaraženo još 2000 osoba. COVID bolnice su i dalje pune, upozoravaju nadležni i apeluju na poštovanje svih mera. U Srbiji je do sada vakcinisano protiv COVID-19 ukupno 636.119 građana, a drugu dozu vakcine primilo je ukupno 83.262 ljudi. Delegacija ruskih stručnjaka koja bi u institutu Torlak trebalo da proceni tehnološke i kadrovske kapacitete te institucije za proizvodnju vakcine Sputnik V stigla je danas u Srbiju. Rečeno je Tanjugu u kabinetu ministra za inovacije Nenada Popovića. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek kaže da je želja državnog vrha Srbije i Rusije da se proizvodnja te vakcine ostvari na Torlaku, te da su o tome nedavno razgovarali predsjednici Aleksandar Vučić i Vladimir Putin. Na autoputu Novi Sad-Beograd u pravcu ka Beogradu, nekoliko kilometara posle naplatne rampe kod Inđije, danas oko 13 časova sudarila su se dva automobila, ali na sreću niko nije povređen. Kako je vozač jednog od njih rekao za Tanjug, do sudara je došlo kada je njegov automobil marke Seat naleteo na Peugeot koji je prešao iz srednje u levu traku kojom se Seat kretao. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je danas u razgovoru sa ambasadorom Francuske Jean-Louis Falconijem poručio da su dobri odnosi sa Francuskom od izuzetne važnosti za Srbiju i da je predsjednik Emmanuel Macron jedan od retkih državnika koji je uvek spreman da čuje srpske stavove. Predsjednik Macron je jedan od retkih državnika, uglednih i uticajnih u okvirima evropske i svetske politike i ekonomije, koji je uvek spreman da čuje srpske stavove i razume težinu našeg položaja, rekao je Vučić. Novi ekonomski paket mera pomoći za građane i privredu je, kao i prethodna dva, usmeren na očuvanje radnih mesta i smanjenje negativnih posljedica krize izazvane pandemijom koronavirusa. Kako je ranije rečeno, novi paket je vredan 2,5 milijarde evra. Poznato je i da će državnu pomoć u visini 1,5 minimalca, koji će se isplaćivati 3 mjeseca pored mikro, malih i srednjih preduzeća, dobiti i velika preduzeća koja zapošljavaju više od 500 ljudi. Privreda će početi da dobija novac u aprilu, a iznos koji će firme dobiti za minimalac od države je oko 48.000 dinara. Po pola minimalca biće isplaćeno privredi i tokom maja i juna. Ministar spoljnih poslova Nikola Selaković sastao se danas sa direktorom stalnog sekretarijata transportne zajednice Matejom Zakonšekom, sa kojim je razgovarao o delovanju i prioritetima ove regionalne organizacije. Ministar Selaković je ukazao da su aktivnosti transportne zajednice od vitalnog značaja za unapređenje transporta u regionu Zapadnog Balkana i ekonomski razvoj Srbije i drugih učesnika iz regiona. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović se sastao danas sa ambasadorom Republike Slovenije Damjanom Bergantom, sa kojim je razgovarao o unapređenju ekonomske saradnje. Na sastanku održanom u pokrajinskoj vladi ocenjeno je da postoji potencijal za proširenje saradnje u privredi, poljoprivredi i kulturi, te da je obostrano povećanje broja investicija u zajedničkom interesu. Od 2002. godine Srbija obeležava Dan državnosti 15. i 16. februara u znak sećanja na dva važna istorijska datuma. Jedan je dan kada je na zboru u Orašcu 1804. godine dignut prvi srpski ustanak protiv Turaka pod vođstvom Đorđa Petrovića Karađorđa. Drugi dan kada je u Kragujevcu 1835. godine usvojen i zakletvom potvrđen prvi moderni i za to vreme izuzetno liberalni ustav Kneževine Srbije. Iako se praznuje 15. i 16. februara, oba događaja su se desila na crkveni praznik Sretenje, po julijanskom kalendaru 2. i 3. februara.
Zavod za transfuziju krvi Vojvodine najavio je da će mobilne ekipe ove ustanove tokom naredne nedelje prikupljati krv u više mesta po pokrajini. Radi održavanja stabilnih zaliha, Zavod poziva dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da, ukoliko su zdravi, daju krv. U nedelju 14. februara krv se može dati u osnovnoj školi u Golubincima od 8 do 10.30 i u mesnoj zajednici u Vojki od 11.30 do 14 časova. Sutra nas očekuje ledeni dan. Ujutru umeren mraz i dnevna temperatura ispod nule. Tokom dana promenljivo oblačno i uglavnom suvo, vetar slab i umeren, na severu istoku povremeno jak severozapadni. Jutarnja temperatura od minus 10 do minus 5, a najviša dnevna od minus 4 do nule. Dakle, sutra nas očekuje ledeni dan i to je poslednja informacija u obavezdanju vesti. Hvala na pažnji.